Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ovo su najvažnije vesti. U Međuopštinskom istorijskom arhivu danas otvorena izložba Stara štampa 140 godina Šabačkog glasnika. Na redovnim akcijama dobrovoljnog davalaštva krvi svake srede Šapčani se mogu upisati i u registar davalaca matičnih ćelija kako bi pomogli obolelima od leukemije ili neke druge maligne bolesti krvi. Trenutno u usevima pšenice u Šabačkom kraju uočeno prisustvo simptoma sive pegavosti lista pšenice, pepelnice žita kao i korova insekata. Društvo učitelja grada Šapca povodom obeležavanja Dana grada u petak 21. aprila organizuje turnir u malom fudbalu za učenike 4. razreda šabačkih osnovnih škola. U Šapcu sutra promenjivo oblačno sa kraćim sunčanim intervalima narednih dana, postepeno razvedravanje i porast dnevnih temperatura. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić primila je u oproštenu posetu ambasadora Japana u Srbiji Takahika Katsumatu, kome je zahvalila na ličnom doprinosu u unapređenju bilateralnih i ekonomskih odnosa. Brnabić je izrazila nadu da će se odnosi i u budućnosti razvijati u oblastima od obostranog interesa i poručila da je Srbija zemlja sa puno potencijala za ulaganja japanskih investitora. Premijerka je konstatovala i značajan napredak u oblasti ekonomije, koju odlikuje rastuća robna razmena i sve veći priliv japanskih investicija. Također je ukazala i na nove oblasti za saradnju Srbije i Japana, kao što su biotehnologije i istraživački projekti. Predsednica vlade je istakla da je Japan među najvećim bilateralnim donatorima Srbije, što, kako je naglasila, srpski narod izuzetno ceni, pogotovo što je reč o kontinuiranim i donacijama od izuzetne važnosti. Ambasador Katsumata je izrazio zahvalnost predsednici vlade Srbije na odličnoj saradnji tokom mandata, izrazivši uverenje u to da će odnose između dve zemlje nastaviti da idu uzlaznom putanjom. Brnabić je ambasadoru Japana zahvalila na požrtvovanom radu tokom mandata u Srbiji i poželela mu sreću u daljoj diplomatskoj karijeri. Povodom obeležavanja Dana grada Šapca, danas je u Međuopštinskom istorijskom arhivu otvorena izložba pod nazivom Stara štampa 140 godina Šabačkog glasnika. Svoj doprinos obeležavanju Dana grada Šapca i Međuopštinski istorijski arhiv je dao organizujući izložbu u svom prostoru pod nazivom Stara štampa 140 godina Šabačkog glasnika posvećena najstarijem pisanom mediju u našem gradu. Međuopštinski istorijski arhiv je također kao i ostale ustanove kulture hteo da uveliča i da mali doprinos proslavi Dana grada. Dokumenta koja su izložena su veoma vredna i veoma stara. Sama vam reč kaže 140 godina je velik i dug period. Pored tih novina postoje druge novine kao što je Glas Podrinja i mnoge druge novine koje su u to vreme izlazile. Tako da sam ja veoma zadovoljna ovom izložbom da možemo da pokažemo da istorijski arhiv poseduje dokumenta koja su veoma vredna i veoma važna za našu prošlost i da najavim da će i u budućem vremenu, znači u toku ove godine smo planirali još tri izložbe koje će biti isto vezane za taj stari period od 1832. pa na ovamo, gde ćemo izložiti veoma isto važna i značajna dokumenta za našu prošlost. Prvu štampariju Šabac je doneo Andrija Slavuj 1881. godine, a dve godine kasnije osnovan je prvi šabački pisani medij Šabački glasnik, koji je beležio i objavljivao mnoga dešavanja iz tog vremena u našem gradu. On je svojevrsna kronika koju je sačuvao od zaborava mnoge događaje u Šapcu. Izlazio je u kontinuitetu do Prvog svetskog rata, a zatim 1922. godine obaveštava Šapčane o obnovi porušenog grada. 26. ododali odlikovanja gradu Šapcu, 29.
o podizanju Mačvinog stadiona, 33. prati sva dešavanja obnovi Vukove kuće, 37. obeležava 100-godišnjicu Šabačke gimnazije i donosi članke sa naslovima Školovanje Stojana Novakovića, Književni pokušaj Laze Lazarevića. Iz pregleda štampe do Prvog svjetskog rata može se doneti zaključak o raznovrsnosti štampe u jednom provincijskom gradu. Do Prvog svjetskog rata u Šapcu je izlazilo 36 različitih listova i štampa u Šapcu je bila na jednom zavidnom nivou. Gledajući naslove i članke iz tog vremena, da se zaključiti da je sloboda medija bila velika. Mislim da je bila velika sloboda i otvoreno su pisali o svim političkim dešavanjima, čak su kritikovali sve što u Šapcu nije urađeno kako treba. Postoje naslovi Šabac ulaže 1.600.000 dinara u kaldrmisanje ulica, kako bi trebalo Šabac uređivati, to su neki od naslova u Šabačkom glasniku. Izložba je otvorena u izložbenom prostoru Međuopštinskog istorijskog arhiva, otvorena je za građanstvo i trajaće 30 dana. Povodom obeležavanja Dana grada Šapca u Narodnom muzeju sutra će biti priređena izložba Slikari i dela, slike iz likovne zbirke Narodnog muzeja. Otvaranje postavke planirano je u 12 sati. U velikoj sali kulturnog centra svake srede od 9 do 15 časova organizuje se redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Šapčani se mogu upisati u registar davalaca matičnih ćelija kako bi pomogli obolelima od leukemije ili neke druge maligne bolesti krvi. Komisija za okupljanje dobrovoljnih davalaca krvi i Institut za transfuziju Srbije doprinose afirmaciji dobrovoljnog davalaštva. Inače, po svakoj redovnoj akciji u Šapcu se prikupi u proseku oko 40 jedinica. Sve krvne grupe su uvek neophodne, naročito negativno, naročito nulta krvna grupa. Apelujem na sve zdrave građane starije od 18 godina i mlađe od 65 godina da dođu da daju krv. Svake srede u Šapcu od 9 do 3 je redovna akcija. Nenad Vukomanović se u listu dobrovoljnih davalaca upisao prvi put 2000. godine i od tada bar jednom godišnje daruje dragocenu tečnost. Da se daje krv, da se pomogne kome treba. Evo, mi smo došli zbog akcije da pomognemo našoj sugrađanki ovdje u ortopediji u Šapcu. Ima operaciju i došli smo da pomognemo da damo ovdje krv. Sedmi put dajem krv ovdje, dok sam zaposlena, davao sam i dok sam išao u školu. Iz razloga zato što sam human. Želiš da pomogneš na ovaj način? Tako je, naravno, da pomognem ljudima kojima je potrebno. Dobrovoljni davalci svake srede se mogu upisati i u registar davalaca matičnih ćelija, kako bi pomogli obolelima od leukemije ili neke druge maligne bolesti krvi. Transplantacija matičnih ćelija je moguća samo ukoliko su davalac i bolesnik podudarni. U urgentnom prijemu Šabačke bolnice juče je pregledano 139 pacijenata, 70 u hiruškom, 69 u internističkom prijemu. Na bolničkom lečenju zadržano je 13 osoba. Medicinsku pomoć dobilo je troje pacijenata povređenih u saobraćajnim nesrećama, a jedna osoba je zbog težine povreda hospitalizovana. Usevi pšenice u Šabačkom kraju nalaze se u fazi porasta prvog i drugog kolenca. Trenutno se može uočiti prisustvo simptoma sive pegavosti lista pšenice, pepelnice žita kao i prisustvo korova i insekata. Stručnjaci apeluju da ratari iskoriste svaki povoljan moment za primjenu zaštitnih tretmana. Nivo zaraze useva pšenice zavisi od više faktora, od roka setve, gustine sklopa, sortimenta, kvaliteta semena, mineralne ishrane i drugih sprovedenih agrotehničkih mera. Obilaskom parcela u Šabačkom kraju stručnjaci su primetili prisustvo korova, posebno ljulja i divljeg ovsa. Uočena je pojava pepelnice, sive pegavosti kao i insekata, vaši i leme. Pšenica se trenutno nalazi u fazi početak kolenčenja. Prvo kolence je već formirano, na većini parcela se vidi i drugo kolence koje je formirano. Ljuljevi gde se nalaze prave jako veliki problem, kao i divlji ovas. S obzirom na to trebamo misliti o zaštiti, odnosno suzbijanju tih korova, ujedno i suzbijanju širokolisnih korova. Također trebamo odraditi zaštitu protiv prouzrokovača bolesti kao što su pepelnica, septoriozna pegavost, mrežasta pegavost ječma,
Takođe, primećena je pojava vašiju leme, pa u taj tretman trebamo dodati neki od insekticida. U sve to neizostavno lepak, odnosno okvašivač i naravno biostimulativno đubrivo preko lista kako bismo izvukli pšenicu iz ovih stresnih situacija. Svim proizvođačima pšenice se preporučuje obilazak useva i pregled na prisustvo simptoma bolesti. Pravi moment je bio ovih dana. Sad već više ne možemo da gledamo na neki datum. Jednostavno moramo da otimamo, što se kaže narodski, od vremena i bukvalno kad god možemo da uđemo u njivu da odradimo te tretmane tamo gde nisu oni već odrađeni. S obzirom na trenutno stanje koje ukazuje na visok nivo zaraze biljnim bolestima, po stabilizaciji vremenskih prilika i čim se omogući ulazak mehanizacije na parcele i temperature dovoljno porastu, kako bi efikasnog fungicida bila na zadovoljavajućem nivou, trebalo bi krenuti sa hemijskim merama zaštite i to najpre useva iz najranijih rokova setve. Prijavljivanje kandidata za polaganje prijemnog ispita u školi primijenjenih umetnosti može se obaviti na dva načina. Elektronski od 18. do 24. aprila na portalu mojasrednjaškola.gov.rs ili neposredno dolaskom u školu primijenjenih umetnosti 21. ili 24. aprila od 9 do 14 časova. Prijemni ispiti iz crtanja, slikanja i vajanja održat će se od 12. do 14. maja. Društvo učitelja grada Šapca povodom obeležavanja Dana grada u petak 21. aprila organizovat će turnir u malom fudbalu za učenike 4. razreda šabačkih osnovnih škola. Svečano otvaranje manifestacije planirano je u 9 sati i 30 minuta u sportskoj hali Zorka, dok će prva utakmica početi u 10 sati. U prostorijama Sportskog saveza grada Šapca danas je na konferenciji za novinare najavljen događaj i obavljen žreb. Voljom žreba, turnir u malom fudbalu koji se održava u petak 21. aprila u sportskoj hali Zorka povodom obeležavanja Dana grada Šapca, otvorit će utakmica učenika 4. razreda osnovnih škola Jevremo Brenović i Vuk Karadžić. U prostorijama Sportskog saveza na današnjoj konferenciji za novinare događaj koji se održava od 2016. godine najavile su u ime Društva učitelja predsednica Suzana Mijušković i Zorica Novaković. Od davne 2016. godine Društvo učitelja se priključilo u obeležavanje Dana grada Šapca tako što smo osmislili dve lepe akcije za učenike od 1. do 4. razreda. Od 1. 2. i 3. razred imaju literalni likovni konkurs povodom Dana grada, a učenici 4. razreda, znači od davne 2016. godine, učestvuju na jednom malom turniru u fudbalu koji se znači organizuje u sportskoj hali Zorka. Od početka s nama sarađuju grad Šabac i Sportski savez našeg grada koji nam izlaze u susret kao tehnička podrška, sudije, lekare, obezbeđenje i sve ono što nam je potrebno da bi deca bila bezbedna na tokom turnira. Učestvuje 8 škola. Ove godine samo kolegi iz Majurske škole, osnovne škole Majur, ne mogu da se priključe zato što su tog dana na već ugovorenoj ekskurziji. Tako da će jedna ekipa biti slobodna u prvoj utakmici. Zašto je ovo važno? Mi kao učitelji, jedan od najvažnijih predmeta koji mi volimo, a kome se i mi radujemo, a i deca se raduju, to je predmet fizičko i zdravstveno vaspitanje. Radimo na tome, pošto je predmet i fizičko i zdravstveno, radimo i na segmentima koji su vezani za fizičko, a radimo i na segmentima koji su vezani za zdravstveno vaspitanje. Hteli smo da ovim damo još veću podršku, ne samo ona tri školska časa koji imaju u nastavi. Budite sigurni da se mi za ovaj turnir pripremamo već svi od septembra meseca. Velika nam je žalost zbog svetske pandemije koja je izazvana bila koronom, nismo od poslednje tri godine imali i jedva smo dočekali
ovu godinu školsku da organizujemo ovaj turnir ovako kako treba. Nadamo se da će i deca i mi s decom uživati, jer to je jedan sportski dan kada ćemo mi sa svim učenicima iz četvrtog razreda pohrliti na tribine i da tamo svesrdo navijamo za svoje drugove i svojih škola. Miuškovićeva je posebno istakla značaj ovog događaja ne samo u smislu fizičke aktivnosti učenika, već i edukacije naše dece o pravilnom sportskom navijanju i ponašanju na tribinama. Važan je i taj segment vaspitni deo, a taj vaspitni deo upravo se odnosi na ono kako treba da navijaju, da ih učimo da navijaju za svoju ekipu, a ne protiv druge ekipe, a to je najvažnije ako želimo da nam društvo bude zdravo. Svečano otvaranje manifestacije planirano je u 9 sati i 30 minuta u sportskoj hali Zorka, dok će prva utakmica početi u 10 sati. Ulaz je slobodan i eto, ja bih sad iskoristila priliku da pozovem i sve koji budu raspoloženi da dođu, da nas podrže i da vide kako mi to radimo i kako se družimo, u krajnjem slučaju kako Suzana lepo i reče. Učestvovat će 7 ekipa. Nažalost, eto, Majorska škola je u petak na već ugovorenoj, ranije ugovorenoj ekskurziji, tako da ovih 7 škola, mi ćemo danas da imamo žreb, pa ćemo da vidimo ko će s kim da igra, ko će jednu da pauzira, pa eto, da vidimo i kako će da to prođe sve. Igra se mali fudbal, 5+1, isti, i još imamo i rezerve, tako da sve je to već uigrana šema, mi smo već uigrani što se toga tiče, eto, kažem, samo kad je korona bila pa smo bili sprečeni, ali deca se veoma, veoma raduju tome i jedva čekaju petak. Snage na parketu nakon prve utakmice učenika Jevremove i Vukove škole od 10:30 odmeriće osnovci iz Natine i Nikolaj Velimirove, a treći takmičarski par su učenici iz Stojanove i Jankove škole, koji će igrati od 11 sati. Da vidimo i kako nas vreme očekuje narednih dana u našem gradu. U Šapcu sutra promenjivo oblačno sa kraćim sunčanim intervalima, narednih dana postepeno razvedravanje i porast dnevnih temperatura. Grčka, cena rate da se ode, do Grčka da se tamo svrčka i u moru brčka. A ti smisli samo šta ćeš poneti, ovog leta sve ćeš voleti. Alta Marea, proverene destinacije, Paralija, Olympic Beach, Leptokarija, Stavros, Neavrasna, Evija, Maybori, Platamon, plaćanje na rate, do decembra, svi polasci, pravo iz Šapca, Alta Marea. Posetite naše poslovnice u Beogradu i Šapcu ili nas pozovite 011-3111-113 i 015-601-551, altamarea.rs. Za vas koji brinete o svojoj zemlji, ovo je prava prilika da spremni dočekate setvu. Uz Agrokredit NLB Komercijalne banke sa fiksnom kamatnom stopom i 6 meseci grejs periodom. NLB Komercijalna banka.
prodavnicu bele tehnike 3B. Zavolećete i vi, zbog izuzetnog asortimana svih vodećih brendova. Gorenje, Vox, Vivax, Samsung, Bosch, Beko, Hisense. Tu su i grejna tela Smederevac i Alfa Plan. Baštenske garniture i kosačice iz programa Villager, kompjuteri i mobilni telefoni. Prikladne cene i odlični uslovi plaćanja na više mesečnih rata bez kamate. Svakog meseca akcijske prodaje. Prodavnica bele tehnike 3B na Dumači kod kružnog toka. 3B. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama. Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Agroverm K. Jedinstveno tečno biođubrivo na bazi glistenjaka. Proizvedeno u Rusiji nanotehnologijom. Podstiče razvoj korena i porast biljaka. Poboljšava krupnoću, kvalitet i ujednačeno sazrevanje ploda. Povećava prinos i do 20%. Ubrzava period sazrevanja za 3 do 12 dana. Povećava otpornost biljaka na stresne uslove. Vratimo biljkama prirodu. Agroverm K. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, deterđent za veš Ariel Touch of Fresh 6 kg 1099,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.